Dame i gospodo, dobrodošli na ovaj naš jubilarni tradicionalni novogodišnji prijem koji opština organizuje. Kroz vrijeme smo tkali nit zajedništva, gradeći mostove prošlosti i budućnosti. A danas slavimo zajedno jubilej kao jedna snažna, ujedinjena zajednica. Ova je prilika da sumiramo ostvarene rezultate i predstavimo naše zacrtane ciljeve. Zamolit ću predsjednika opštine, gospodina Samira Agovića, da nam se obrati. Hvala. Uvaženi premijeru Vučiću, uvaženi predstavnici državnih organa, uvaženi direktori škola, institucija koje je osnivač države i opština, uvaženi odbornici i odbornice, drage kolege, koleginice, uvaženi predstavnici medija. Čini mi čast i zadovoljstvo što sam u prilici da vas pozdravim po selami i da izrazim zadovoljstvo što ste i ove godine zajedno sa nama i što zajedno ispraćamo ovu 2023. godinu. Godina u kojoj smo prvi put imali priliku da proslavimo naš prvi jubilej, dakle 10 godina od osnivanja opštine, i naravno da je to bila prilika da čitavu ovu godinu posvetimo i tom obilježavanju, ali i brojanju učinjenog za građane i postignutog od strane lokalne uprave. Kada se to sve sagleda, to nije veliki ni period, ali ni mali. Tamo je dovoljan da se na jedan objektivan način sagleda ono što smo postigli zajedno i ono što su bili naši ciljevi i ono što su ostvarili naši ciljevi. Ja mogu sasvim sigurno da kažem da smo mnogo toga uradili, unaprijedili, ali je svakako ostalo još mnogo toga što treba da uradimo. Zato svaka naredna godina, pa i ova 24. treba da nam bude godina u kojoj ćemo ostvariti mnogo više nego što smo u ovoj 23. koja je bila izuzetno teška i izazovna, ali godinu u kojoj smo takođe zabilježili neke naše uspjehe i neke naše zajedničke aktivnosti koje su učinile da kvalitet života bude bolji na području naše opštine. Želim da kažem da smo nastavili sa razvojem saobraćajne infrastrukture, da smo nastavili rad na vodovodu i da smo, evo kad govorim o vodovodu, konačno krenuli i to bilježimo ovu godinu, da i Javorova kao jedina mjesna zajednica koja do sada nije imala riješeno vodosnabdijevanje, riješimo, zapravo počnemo da rešavamo, i nadam se da ćemo to u narednim godinama i konačno i završiti. Ono što također želim da napomenem jeste da je ova godina godinu u kojoj je bio popis stanovništva, stanova, i dobro znate da je ovo prvi popis koji je opština organizovala sa Mostatom, kada smo naravno postali samostalna politička opština, i to je bilo jako izazovno. Želim svim građanima da se zahvalim i ljudima koji su direktno učestvovali, dakle instruktorima, članima komisije i popisivačima, što su na jedan briljantan način završili taj vrlo važni posao. I želim da vas obradujem i ohrabrim, danas je više nego što su neki mislili. Dakle, preko 8200 je popisano stanovnika na području naše opštine, što je za respekt. Također želim da kažem da smo u ovoj godini položili 103. km asfalta, nadam računajući to od kada smo počeli da radimo i modernizujemo puteve, da radimo asfalt. I to je naravno veliki uspeh nas, naše dijaspore, državnih organa i naravno mi sa lokalnog nivoa što smo uspjeli da uradimo. To je veliko. Također bilježimo da smo 40. kuću ili sagradili ili opremili, adaptirali za socijalno ugrožene kategorije našeg stanovništva, što takođe smatram jednim velikim podvigom. Da smo priveli kraju konačno radove na velikom vodovodu, Murovsko Vrelo, ovo sam već istakao za Javoru, da ćemo nastaviti dalje da radimo i stvaramo posebno u kontekstu ove situacije, a ona jeste povoljna jer smo dobili 1.000.000 eura od ekonomskog državljanstva vlade Crne Gore, i ta sredstva ćemo direktno plasirati za razvoj projekata koji se tiču infrastrukture i posebno ovdje u centru Betnice. To je sve što smo uradili veliko kad se to sagleda, ili kad se to kažu 5, 10 ili 15 rečenica, izgleda malo, međutim mi koji smo radili, posebno ljudi koji su posvećeni iz lokalne uprave, naših preduzeća, znaju da to baš nije bilo lako. Tako da i ovo je prilika da se zahvalim svim zaposlenim, svima koji su dali doprinos, a onima koji su posebno ste istakli i u toku ove godine ili ranije, želim da im svi ukažemo i poštovanje i priznanje nakon mog obraćanja. Također želim da uputim iskrenu čestitku
povodom nove godine svima vama, da naravno da četvrta bude beričetnija, bolja, da nam rodi voće i povrće, ova nam nije bila dobra, da nemamo poplava, da nemamo kiša i svega onoga što smo se susrećali u ovoj 2023. godini. Ali zahvaljujući vitalnosti našeg sistema, hrabrosti građana i sposobnosti građana, privatnih preduzetnika, uspjeli smo da posljedice budu mnogo manje nego što bi inače bile. Zato evo i sa ovog mjesta velika zahvalnost ljudima koji su pružili tu podršku koja je tada bila veoma ključna i važna u tom trenutku. Neka svako od nas ponese lijepe utiske i sa ovog prijema i sa našim željama, a i zajedničkim željama da 24. bude bolja za sve nas. Želim vam dobro zdravlje, ličnu i porodičnu sreću i da se gledamo u zdravlju i veselju. Još jedan selam srdačni našoj dijaspori koja je došla u velikom broju i tokom ovog popisa, a i tokom ovih dana među nama su i čim oni dođu, evo sunce mnogo bolje grije. Uz želju da svi budemo zdravi, živi i veseli, neka svima nama bude bolja 2024. Živjeli sretni! Hvala predsjedniče. Kao i do sada opština nagrađuje uspješne poljoprivredne proizvođače. Pozivam predsjednika komisije Adisa Ličinu da saopšti imena nagrađenih. Poštovani prisutni, dragi poljoprivredni proizvođači, sve vas srdačno selamim i pozdravljam u svoje lično ime, u ime Odjeljenja za poljoprivredu, kao ime komisije za dodjelu nagrada uspješnim poljoprivrednim proizvođačima za 2023. godinu. Na osnovu člana 79 Statuta opštine Petnica, kao i na osnovu programa podsticajnih mera razvoju poljoprivrede na teritoriju naše opštine, kao i na osnovu predloga komisije za dodjelu nagrada uspješnim poljoprivrednim proizvođačima u sastavu Adis Ličina, Ani Sadović i Smajl Ramčelović, predsjednik opštine Petnica donosi odluku o nagrađanjima. Nagradu za uspješnim poljoprivredne proizvođače u 2023. godine ostvarili su Bajram Rastoder, oblast očarstva, proizvodnja mesa. Pozivam Bajrama. Podsjećanje na rad i na uspjeh. Pa pozdravljamo da se ono blizne. Kenan Rastoder, oblast očarstva, proizvodnja mlijeka. Pozivam Kenan Rastoder, ako je tu, ako je stigao. A ako je evo, jedno može da primi nagradu i na Kenanu. Muraković Mersada, ratarsko-povrtarska proizvodnja. Novčane nagrade bit će plaćene na žiro račune na građane. I na kraju želio bih da svima vama čestitam novu, uspješnu kalendarsku godinu. Živjeli srećno! Opština Petnica nastavlja svoju tradiciju dodjele stipendije najboljim studentima na teritoriji opštine. S tim u vezi komisije u sastavu Anita Abrović, Irma Škrijelj i Demi Ramović dostavili su predsjedniku opštine prijedlog odluke o dodjeli stipendija za ovu godinu. Molim predsjednika komisije da saopšti imena stipendista. Poštovani prisutni, dragi naši studenti,
U posvećenosti i podršci obrazovanju i istinskom posticanju akademskog uspjeha, opština Petnica i ove godine organizuje svečano uručenje stipendija najboljim studentima. Najuspješniji studenti, njih osmoro, potpisali su ugovore o stipendiranju za akademsku 2023. i 2024. godinu. Na osnovu člana 10 odluke o stipendiranju studenata u opštini Petnica, predsjednik opštine na prijedlog komisije donio je odluku o dodjeli stipendije. Stipendije za studijsku 2023. i 2024. godinu dobili su sljedeći studenti: Ajderpašić Denisa, Muratović Kenan, Ajderpašić Eris, Latić Elvisa, Škrijelj Samir, Šabotić Erol, Adrović Šaban i Jagović Mersi. Napominjem da studenti Adrović Šaban i Jagović Mersi zbog svojih privatnih obaveza nisu bili u mogućnosti da lično preuzmu svoje ugovore, pa su to ranije učinili njihovi roditelji. U nadi da će vam ove stipendije poslužiti kao dodatni stimulans i podstrek ka sticanju akademskog zvanja i dodatnom obrazovnom usavršavanju, još jednom vas srdačno pozdravljam i čestitam na pokazanom uspjehu. Sada pozivam predsjednika opštine da dobitnicima uruči ugovor o stipendiranju. Predsjednik, izvolite. Hvala. I studenti da dođu. Elvisa Latić. Kenan Muratović. Kenan nije tu. Evo vas ima. Erol Šabotić. Škrijelj Samil. Ajderpašić Eris. Afirmaciju i razvoj mladih talentovanih sportista opština postiče dijelom, priznanjem, kontinuiranom podrškom i uvažavanjem postignutih rezultata. Pozivam potpredsjednika opštine, a ujedno i predsjednika komisije za dodjelu nagrade sportistima da nam se obrati. Nakon dodjele u ime sportista će se obratiti Denis Kenderović. Poštovani prisutni, želim da vas pozdravim u ime komisije za dodjelu priznanja iz oblasti sporta. Komisije u sastavu sa Ludin Šabotić predsjednik, Enver Rastoder član, Sead Korać član, Mensur Lupović član i Anis Adović član. Na osnovu prispjelih prijedloga jednoglasno smo donijeli odluku o prijedlogu najboljeg sportiste u 2023. godini, kao i prijedlog za najbolji sportski kolektiv u 2023. godini. Naime, za najboljeg sportistu pojedinca u 2023. godinu predložili smo Omera Agovića. Omer Agović, rođen 2008. godine, uspješno nastupa za selekciju kadeta fudbalskog kluba Petnica. Svojim radom pokazao se da još u selekciji pionira je izvrsni sportista i da pokazuje tu raskošnost na terenu. Samim tim i u selekciji kadeta koja se takmiči u drugoj crnogorskoj ligi, Omer Agović je svojim nemarljivim radom uspio da se domogne i kapitenske trake. Pa tako i predlažemo Omera Agovića da bude izabran za najboljeg sportistu u 2023. godine. Za najbolji sportski kolektiv u 2023.
u 2023. godinu predlažemo fudbalski klub Petnicu, kadeti, dakle selekciju kadeta. Kao što sam prethodno kazao, da se selekcija kadeta takmiči u drugu crnogorsku ligu i da polako osvaju i zapažaju dobre rezultate na terenu širom Crne Gore. Opština Petnica je, kao i prethodnih godina i ove godine, stala i dala podršku razvoju sporta, kako infrastrukturno, tako i pojedincima, a sve sa željom očuvanja, dakle, našeg fudbalskog kluba i stvaranja uslova našim mladima da imaju uslove za dalje sporta. Pa tako i predlažem predsjedniku opštine da uruči nagrade za predložene kandidate. Dakle, najbolji sportista u 2023. godini je Omer Agović. U ime kadeta nagradu će primiti Denis Skenderović. Zahvaljujemo se opštini na podršci i razvoju sporta. Značajnu ulogu u našoj lokalnoj zajednici imaju i službenici stanice policije Petnica, te je stoga ovo prilika da im se zahvalimo. Želim da napomenem da je Ernad Dragović najbolji policajac u stanici policije Petnica za 2023. godinu, a njegov stariji kolega Nijaz Duraković, koji odlazi u zasluženu penziju, dobija nagradu od opštine za njegov profesionalni rad. Priznanje će uručiti predsjednik opštine, pa pozivam nagrađene da prime. Dobili su priznanje Ramčilović Smaju, Agović Fehmija, Gačević Samir, Rastoder Enver, Skenderović Milhedin, Luković Mensur, Agović Feho, Ramčilović Sabro, Agović Rešar i Enderpašić Samir. Zaposleni koji su
dobili priznanje su na ovom terenu radili prije statusa opštine Petnica. Magistar Adis Ličina je među prvim zaposlenim u opštini i dao je veliki doprinos u radu u protekloj deceniji, pa je zaslužio priznanje koje će mu uručiti predsednik opštine. Zaista ovom prilikom želim da nas sve pozdravim, sve vam i zaista da napomenem da u našem kolektivu gde je upošljeno mnogo, mnogo visoko obrazovanih ljudi kojima je naravno jedna budućnost svijeta gde ljudi rade kao servis građana 24 sata. Vi bih nekratko da napomenem takođe našu grupu, kako se kaže, vatrogasna, domaći rečeno, koji su takođe 24 sata, naše komunalno preduzeće sa malim brojem uposlenima, sa jednom zaista malom mašinerijom, a koji zaista postignu sve što je potrebno bilo kad i u bilo koje vrijeme. Takođe bih napomenuo da naš dom kulture, na čelu sa gospodinom Tiranjem i sa njegovim saradnicima je ogledalo kako se promoviše na jedan kulturni, dobar način, raznim festivalima, preko naše kulturno-umetničkog društva i zaista u svijetu smo prepoznati po tim nekim aktivnostima. Zaista vama svima zahvaljujem, želim vam srećne novogodišnje praznike, da provedete u zdravlju i sreći. Hvala. Bravo. Na kraju bi se svima vama zahvalila na prisustvu i poželjela dobro zdravlje, raspoloženje, sreću, mir i porodično blagostanje u novoj godini. Pozivam vas da nam se pridružite na novogodišnjem koktelu koji smo priredili za vas. Hvala.